U selu Osanica privodi se kraju uređenje prostorija fudbalskog kluba Pobeda 1953. Radovima je obuhvaćeno kompletno uređenje fasade objekta. Stara i dotrajala stolarija zamenjena je novom. Sanirana je krovna konstrukcija, a u toku su radovi na rekonstrukciji vodovodne i elektromreže i ugradnja keramike. Nakon završetka radova, koji se očekuju za desetak dana, preko 30 registrovanih juniora i seniora fudbalskog kluba Pobeda 1953 dobit će kompletno uređene funkcionalne slačionice za domaćine i gostujuće ekipe sa kupatilima, kao i uređen prostor za sudije i zapisničare. Renovirane prostorije u mnogome će pomoći i olakšati igračima kluba da nastave uspešno započetu sezonu, ali i privući još mladih igrača koji će ređati uspehe u narednim sezonama. Takođe, obezbeđen je i potreban materijal za ograđivanje stadiona, pa se u narednom periodu, kada vremenski uslovi dozvole, očekuje završetak ovog dela posla. Radove izvodi preduzeće za prodaju građevinskog materijala i obavljanje građevinskih poslova Grmeč iz Despotovca, a sredstva za rekonstrukciju objekta obezbeđena su uz podršku lokalne samouprave opštine Žagubica, koja ulaže velike napore za obezbeđivanje kvalitetnih uslova na terenima kako u Osanici, tako i širom opštine Žagubica.